Borbena utakmica mora da se priznaje, evo Mufa u akciji. Hitronogi centarfor Radničkog prevario je sada svog čuvara, šansa za Radnički. Mufi sada je tu bio kapitan OFK Beograda Terzić, sprečio je ono najgore. Divac, Šubert. Odlična kontrola i to je sada za Terzića drugi žuti, odnosno crveni karton. Da. Mora da napusti igru u 30. minutu kapitan OFK Beograda Zvezdan Terzić. Upravo je glavni arbitar ove utakmice Dušan Čolić. U ovom trenutku OFK Beograd ostaje bez kapitena Zvezdana Terzića, koji je dobio crveni karton, naime drugi žuti, uz koji će igrati u odbrani. U svakom slučaju, evo sada jedna dobra akcija, ide Saša Ćurčić, solo prodor, i ipak nije uspeo da stigne do gola, zaustavio ga je Paunović, Zvezničar iz Beograda. Nikoličić sada na poziciji desnog krila, prilika za centar šut, nema tamo igrača u belim dresovima. Pavićević. I sada je odlično to uradio igrač sa brojem 8, Zoran Mašić, i 1-0. Majstorski je to učinio Zoran Mašić posle centar šuta Pavićevića i 1-0 u 37-38 minutu za OFK Beograd. Zoran Mašić, koji u OFK Beograd došao iz Teleoptika, ovo je njegov prvi prvoligaški gol, gol prvenac u prvoligaškom društvu. 1-0 za OFK Beograd. Mufa i Đurđevića. Divac. Košutić. Šimčić. Prilika za Radnički. Na Karaburmi je izjednačenje. Levo krilo Radničkog imela. Ivica Šimčić u 45. minutu uspeo posle ove akcije da izjednači rezultat. Pogledajte, bio je najspretniji u ovoj gužvi. Poslao loptu u mrežu Kocića i izjednačio rezultat. Prema tome, na Karaburmi u 45. minutu OFK Beograd Radnički 1-1. Pad Radničkog. Šubert. Sada Košutić, Krupniković, prilika za Mufa, centar fora Radničkog, vraćena lopta, prilika je to za Krupnikovića i ništa. Nebojša Krupniković nije dobro zahvatio ovaj volej, interveniše Vibor Kocić, golman OFK Beograda, ostaje 1-1. Divac, Ilić. Muf, prilika za Radnički i nije dobro primio loptu centar for Radničkog Zdenko Muf. Inače bi to bila idealna prilika da se stigne do pobede. Lopta prema Mufu. I da vidimo sudar Mufa i golmana Kocića. Lopta je otišla pored gola, nema promjene rezultata. Da vidimo da li je to šesti korner za Radnički.